21. festival uličnih svirača Gradić Fest biće održan od 3. do 5. septembra u podgrađu Petrovaradinske tvrđave pod sloganom Počnimo ljubav iz početka, a ove godine je u znaku šlagera. Stoga će u petak u 20 časova manifestaciju zvanično otvoriti nastup Beti Đorđević i umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički. Umetnički ansambl je poznat po tome da ima široku lepezu repertoarsku i da je stalni, reći ću, saradnik svih festivala šlagera u našoj zemlji od vajkada. Tako da smo mi odabrali pregršt lepih pesama koje slikaju taj period. Beti Đorđević je veoma raspoložena, oni koji nju poznaju znaju da ta njena energija je nekada mnogo jača od svih nas koji smo mlađi. Tako da zaista ovako sa velikim zadovoljstvom čekamo početak koncerta. Ove godine festival će biti malo drugačije organizovan zbog epidemioloških mera, pa se neće odvijati u stanarskom delu gradića, već će najvećim delom biti izmešten iza Beogradske kapije. Same kapije za ulazak festivala će biti pred Beogradsku kapiju, tu će biti mala bina. Nakon toga, kad se prođe Beogradska kapija, bit će u stvari taj neki najveći deo festivala, pa će biti velika bina, bit će jedna bioskopska lokacija i bit će još jedna lokacija za programe koji nisu muzičkog karaktera. Ono što je najveća novina i ono što do sada nikada nismo radili, to je da ćemo morati ove godine da obradimo lokaciju. Ulazit će se i sa strane Novog Sada i sa strane Petrovaradina i za građane koji nemaju sertifikat o vakcinaciji ili o preleženom COVID-u bit će obezbeđeno testiranje. I ove godine na festivalu će nastupati domaći i regionalni bendovi, kao i plesna udruženja, koja će kroz različite stilove preneti posetiocima kulturu plesa. Osim redovnog muzičkog i plesnog programa, ovogodišnji festival uličnih svirača imaće i kutak za ljubitelje kinematografije, Gradić bioskop, u okviru kojeg će sve tri večeri biti prikazivani dugometražni i kratkometražni filmovi. Mi ćemo ove godine biti u prilici da kroz festival oživimo sećanje na 50. i 60. godine i da se upravo prisetimo tog vremena, da svi budemo svedoci da prave vrednosti žive i da će uvek živeti, a i da skrenemo pažnju i na one umetnike koji su upravo tih 50. i 60. godina se promovisali, odnosno ispozicionirali, i je li to je period kada je dosta toga urađeno i na promociji kulture i svega onoga što čini taj period jedinstveni. Tokom trajanja trodnevnog festivala, saobraćaj u podgrađu Petrovaradinske tvrđave biće obustavljen u periodu od 15 časova do 2 sata posle ponoći. Festival uličnih svirača organizuje umetnička asocijacija Inbox uz podršku grada Novog Sada i Ministarstva kulture, a celokupan festivalski program dostupan je na sajtu ulicnisviraci.com.